Odgovor na pitanje šta rade predstavništva Republike Srpske u svetu se ne zna, ali se zato zna da je energetska zajednica uvela sankcije Bosni i Hercegovini zbog kršenja direktive o sumporu u gorivima i nepoštovanja energetskih paketa o energiji i gasu. Predsjednik SDS-a i bivši ministar inostrane trgovine i ekonomskih odnosa u Savetu ministara BiH Mirko Šarović smatra to ozbiljnim propustom i naglašava da je neshvatljivo da aktuelni ministar nije mogao da izlobira čak ni kod predstavnika Srbije i Crne Gore da glasaju protiv sankcija. Smatram da je ovo potpuno jedan nepripremljenost Ministarstva spoljne trgovine i ekonomskih odnosa, a nadležnog ministra koji očito se ne snalazi u ovoj situaciji, ne zna šta treba da radi. Jedno je ispunjavanje uslova iz energetskog paketa, ne samo Euro 2, ne samo ono što se tiče električne energije i uslova iz standarda Evropske unije, nego i kada u pitanju odluka o kvalitetu tečnih naftnih goriva. Ako nema saglasnosti unutar zemlje, onda se lobira u okviru ministarske konferencije da zemlje članice ne glasaju za sankcije prema Bosni i Hercegovini. Dovoljno je samo jedna zemlja, pored Bosne i Hercegovine, da je bila protiv tih sankcija i tih sankcija ne bi bilo. Tako da je bilo dovoljno da jedna zemlja iz regiona, Srbija ili Crna Gora, da se sa njima razgovaralo i zamolilo da se ne digne glas za Bosnu i Hercegovinu, to bi bilo dovoljno.